naša srca najviše voli onoga koji im najviše dobra učini. A ko nam je više dobra učinio od uzvišenog gospodara? Sve blagodati koje imamo su od njega. I srce zahvalno Allahu i jezik koji njega spominje. U ovom mubarek mjesecu, kada se povećavaju ibadeti i mnoge spoznaje, također se povećava spoznaje blagodati koje imamo oko sebe. Pa dok smo gladni i žedni, pa kada se iftarska sofra priprema, trebamo se sjetiti naših braći i naših sestara u Palestini koji nemaju vjerovatno s čime započeti svoj post, a ni završiti ga. Pa trebamo biti zahvalni na materijalnim blagodatima koje imamo. Zahvalnost na nematerijalnim blagodatima najviše osjeti onaj koji je prošle godine u Ramazanu iftario sa nekom svojom voljenom osobom. A ove godine te osobe za iftarskom sofrom nema. Pa vjerovatno je ili preselila u drugi grad ili na vječni svijet. Tako, trebamo biti zahvalni na blagodati bliskih ljudi koji su oko nas i na mnogim drugim blagodatima koje podrazumijevamo, kao što je noga koja ide prema iftarskoj sofri, kao što je ruka koja kašik uzima probavnom sistemu i mnogo čemu drugom. Često podrazumijevamo da mi sami možemo nešto uspjeti. Zaboravimo da to ne možemo sami, pa nakon uspjeha, nakon postizanja uspjeha koji je uslijedio nakon mukotrpnog rada, kažemo ja sam uspio, ja sam uspjela, a zaboravljamo onoga koji nam je to omogućio, onoga koji je opskrbljuje koga hoće i koji uskraćuje kome hoće. Gospodar u Kur'anu kaže وَهُلَقَ الْإِنْسَانُ ضَعِيفًا, čovjek je stvoren slab. Pa nakon mujezinovih riječi هَيْ عَلَى صُلَى هَيْ عَلَى الْفَلَاهِ, dođite na namaz, dođite na spas, mi ne ponavljamo za njim te riječi, nego kažemo la hawla wa la quwwata illa billah. Nema snage niti moći osim sa Allahom. Jer svaki atom snage koji nam omogućava da jedan korak učinimo ka džami, dar je od uzvišenog gospodara. Pa svaki uspjeh koji postignemo je dunjalučki i ahiretski, bilo da je to da uradimo neko dobro djelo ili da se udaljimo od nekog grijeha, to je zato što nam je uzvišeni Allah u tome pomogao. Mi smo siromasi prema Allahu i mi njega trebamo. Zahvalnost nije pasivno stanje, to je aktivno stanje. Jer svaki jak osjećaj, svaka jaka emocija u srcu podstiče čovjeka na djelovanje. Zahvalnost ljudima iskazujemo tako što im kažemo hvala, ali i osjećamo neku potrebu da im na to dobro uzvratimo. Pa kako zahvaliti uzvišenom Allahu, jer sve što mi imamo, on zatim nema potrebe. Zapravo, on nam je to darovao. U tafsiru ajeta وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِشْكُرْ لِلَّهِ, i dali smo Lukmanu mudrost, budi zahvalan Allahu, kaže Kurtubi da je zahvalnost poslušnost Allahu u onome u čemu je on naredio da mu budemo poslušni. Velikan Džuned je rekao da je zahvalnost ela yu'asallahu bi ni'amihi, da se Allahu ne bude neposlušno sa blagodatima koje je on dao. To jest da ne činimo ono s čime on nije zadovoljan koristeći pri tome ono što nam je on uzvišeni dao. A šta je to što nam on nije darovao? Dakle, zahvalnost ćemo na rukama pokazati tako što kada nam se pruži prilika da uzmemo nešto što on nije zadovoljan da mi uzimamo, ustegnut ćemo svoje ruke od toga, a uzet ćemo samo ono što nam je on dozvolio da uzmemo. Također, posao koji imamo, zahvalnost na njemu ćemo ukazati tako što ćemo se maksimalno posvetiti da koristimo ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, bilo da je to posao koji ima student, profesor, ljekar ili ostali. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je to pokazao u svome životu. Pokazao nam je na koji način i koliko treba Allahu biti zahvalno. On je dugo u noć stajao pred uzvišenom Allahom, toliko da su njegove mubarek noge oticale. A Aisha radijallahu anha, majka vjernika, naša majka, upitala ga je: zašto to činiš kad ti je Allah uzvišen i oprostio i ono što si učinio i ono što ćeš učiniti? Naš miljenik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem sa srcem preplavljenim zahvalnošću odgovorio je: ela ekune abden šekura, za te ne budim Allahu zahvalan rob. Nakon svega ovoga pitamo se koja je najveća blagodat na koju trebamo zahvaljivati.
To je ona blagodat za koju će zahvalnost naša srca ponijeti i na vječni svijet. To je blagodat što imamo Allaha za gospodara. Zato neka naša srca svakim trenom treperi i zahvalnosti Allahu na ovoj blagodati. Neka se ta zahvalnost prelije i na naše jezike, pa da mu zahvaljujemo na njoj i noć i dan. Zatim pokažemo da smo zadovoljni i zahvalni što nam je uzvišeni Allah gospodar, tako što ćemo mu biti pokorni u onome u čemu je nam je on naredio da mu pokorni budemo. A nećemo činiti ono s čime on nije zadovoljan, koristeći one blagodati koje nam je on uzvišeni darovao, ne bi li nas upisao među svoje zahvalne robove.